merci à merci, tout le monde de cette loi pour nous aider. Si za kolega Dekinović isto da vam kaže par detalja vezano za, za ovaj uzanučenje ove saradnje sa Svjetskom Fribom Federacijom. Sve je već rečeno, ja bi još samo dodao, bit ćete obavješteni o svim detaljima našeg sporazuma sa našim prijateljima iz Francuske. Kao što sam vam i najavio na prvoj našoj preskonferenciji, Banja Luka ide krupnim koracima da bude prijestolnica basketa, jer je ovo grad i košarke, i rukometa, i fudbala, a evo mi ćemo sve učiniti da košarka izađe iz nekih margina, da stvarno prikažemo naš grad koji je grad sporta, a evo kaže, potrudit ćemo se svi da taj basket i košarka dostignu neslućene visine, a tu će nam pomoći naši prijatelji iz Francuske i kažem vam, vi ćete upoznati sa svim detaljima ugovora, a oni će biti ovdje još dva dana, tako ako neko bude i od vas zainteresovan za neke intervjue ili preskonferencije sa njima, posebno tu su vam na raspolaganju. Vama se zahvaljujem na podršci i sinoć na otvaranju. Vidjeli ste da je bilo veličanstveno. Samo još da nas vrijeme posluži. Eto, to je to. U budućnosti između PVC-a i basketbama, bilo šta što vas zanima. Banja Luka. Turnir u Banja Luci, dakle na karti svjetski streetball dešavanja. Prošle godine je takmičenje bilo u Guangzhou u Kini i bilo je 8 reprezentacija. Kada kažem 8 reprezentacija, mislim na Španiju, Rusiju, Izrael, Australiju, dakle na svjetske vele sile, kome je sada pridodata i Banja Luka. Od ove sezone za titulu nezvaničnog svjetskog prvaka takmičeće se 16 nacionalnih reprezentacija, gdje će se opet naći Banja Luka i Republika Srpska. Dakle, ovo je jedan podatak i u samim našim razgovorima gospodin Bris je istakao da dosta ljudi iz svijeta košarke i FIBA pita, a zašto Banja Luka? Zašto ne Beograd? Zašto ne bilo neka druga država ili nacionalna selekcija? Međutim, gospodin Bris je istakao da ima puno povjerenje u nas kao organizator turnira u Banja Luci i samim time što smo prošle godine prezentovali banjalučki streetball na pravi način, dobili smo širom otvorena vrata za dugoročnu saradnju, gdje, kao što je rekao i sam gospodin Bris i kolega Dečinović, imamo punu podršku i onu logističku i tehničku i bilo koju drugu i mi ćemo u narednom periodu da imamo punu saradnju sa PVC-om, gdje ćemo putovati zajedno sa njima na svjetske turnire i skupljati iskustva dragocjena za organizaciju naše dalje takmičenja. Samo takmičenje od sljedeće sezone, znači, dobit će jednu novu konotaciju i po pitanju dodatne izmjene pravila samog sistema takmičenja i po pitanju logistike i tehničke opremljenosti. Dakle, mi od ove godine kao članovi Svjetske streetball federacije dobit ćemo potpunu logistiku i punu pomoć kako bi, ako ne organizovali polufinalni i finalni turnir Svjetske lige, onda lokalno takmičenje podigli na zaista vrhunski nivo da bi samo takmičenje prezentovalo i streetball u Banja Luci, a i povjerenje i PVC kao asocijaciju u okviru svjetskog šampionata. Ovo je prilika koja zaista se dobija jednom u životu i mi ćemo učiniti sve kao organizator turnira u Banja Luci da Banja Luku prije svega i naravno Republiku Srpsku i cijelu košarku na ovim prostorima prezentujemo na pravi način, jer samo je agencija Basketbam koja ima ekskluzivna prava takmičenja koje se odvija u okviru PVC-a. Dakle, to je naša šansa, to je šansa Banja Luke, to je šansa Republike Srpske da se predstavi u svijetu na pravi način i da